Novosadska toplana je preduzeće koje nastoji da održava dobru komunikaciju sa svojim korisnicima i u ovom periodu kada su spoljne temperature vazduha niske. Najveći broj poziva ovih dana bio upućen službi reklamacije ovog preduzeća u vezi sa kućnim instalacijama. Taj problem sa vazduhom u kućnim instalacijama kada je zapravo sve u redu, a grejanje nije u redu. Dakle, evo baš smo imali slučaj kada su radnici Novosadske toplane imali mogućnost da odzrače kućne instalacije. Ukoliko u slučaju da nije bilo mogućnosti da naši radnici to urade iz toplotne postanice, mi bismo vas uputili na preduzeće sa kojim imate potpisan ugovor o održavanju kućnih instalacija. Oni bi odzračili u samoj zgradi kućne instalacije i proizvod bi bio isti. Osim manje havarije na termoelektrani Toplani Novi Sad, koja je sanirana u najkraćem mogućem roku, problema u isporuci toplote energije ove zime gotovo da nije ni bilo. Kada je u pitanju vrelovodni sistem, sve u najboljem redu, a isto plane poručuju da će se truditi da tako i ostane. Broj havarija na vrelovodnim mreži tokom ove grejne sezone zaista bio minimalan. Te havarije se zaista u kratkim vremenskim rokovima saniraju. Naši sugrađani vrlo kratko ostaju bez grejanja ili vrlo kratko je samo poremećaj u kvalitetu grejanja tokom sanacije havarije. Nastavimo da tako i ostane. Na leto ćemo raditi još više kako bi se i ovaj mali broj s godinama bio manji, odnosno naredne grejne sezone još manje nego ove. Podsjetimo, grejna sezona prema odluci grada o isporuci toplote energije traje do 15. maja. Nakon tog datuma radnici Novosadske toplane počinju sa radovima na sanaciji vrelovodnog sistema tokom letnjeg perioda.